Održavanja platoa ispred ekonomskog fakulteta za koju je opština Stari Grad izdvojila više od 68.000 maraka. Kraj radova predviđen je početkom sljedećeg mjeseca. U toku su radovi na sanaciji, rekonstrukciji i izgradnji javne rasvjete na području opštine Stari Grad. Opština je za ovaj projekt izdvojila više od 90.000 maraka. Završetak radova je predviđen za kraj ovog mjeseca. Za radove na sanaciji dijela Nahorevske ulice od raskrsnice sa ulicom Hamida Beširevića do bolnice Jagomir, opština centar izdvojila je oko 30.000 maraka. Do sada je uklonjena kompletna stara asfaltna podloga i izvršeno nasipanje tamponskog sloja sitnog kamenja. Postavljen je i prvi nosivi sloj asfalta preko kojeg će u narednom periodu biti postavljeni finalni sloj. Ugrađeni su ivičnjaci, postavljena ulična rešetka za odvod oborinskih voda. Nakon postavljanja više od 600 sandučića namijenjenih svim prvačićima, opština centar u ovoj školskoj godini postavit će sandučiće i za učenike drugih razreda. Mališanima će biti omogućeno da nakon održanih časova svoje udžbenike ostavljaju u školi. Opština centar iz budžeta izdvojila 22.000 maraka, a 504 sandučića izradit će učenici srednje drvno-tehničke škole. S ciljem podrške nezaposlenim osobama, opština Novi Grad je organizovala lokalni sajam zapošljavanja u sportskoj dvorani Ramis Salčin na Mojmilu. Projektom se želi povećati broj zaposlenih i poboljšati ekonomske situacije na lokalnom nivou. Neposrednim kontaktom sa poslodavcima sa područja Sarajeva, nezaposlene osobe mogle su na jednom mjestu predati biografije i aplicirati za upražnjena radna mjesta. Zbog nedonošenja zakona o pripadnosti javnih prihoda na kantonalnom nivou, Sarajevske opštine Ustavnom sudu Federacije BiH uputile su zahtjev za zaštitu principa lokalne samouprave. Razlog je nepostojanje kriterija prilikom raspodjele javnih prihoda. Od 10 kantona u federaciji jedino Sarajevski nije implementirao zakon o raspodjeli javnih prihoda koji je na nivou federacije donesen još 2006. godine. Konkretno, općine nemaju uvid u svoje budžete, a neke od njih bi zbog nepostojanja ovog zakona mogle biti primorane staviti ključ u bravu. Svake godine smo zakinuti za prilično značajne iznose u našim budžetima koji su daleko manji od budžeta kantona, a reći vam da je to samo od prilike prema našim procenama kad je Novo Sarajevo u pitanju, negdje između 1.800.000 i 2.500.000 svake godine. Zbog nedonošenja zakona iz godine u godinu, jedinice lokalne samouprave su u nezavidnoj situaciji kada je u pitanju njihovo finansiranje. Ove godine situacija je posebno eskalirala jer pojedine općine već sada nemaju osigurana sredstva za osnovne materijalne troškove i plaće uposlenika. Bitno je naglasiti da općine u ovom trenutku ne poznaju uopšte koji je udio ukupno ostvarenim prihodima po osnovu indirektnih poreza. S obzirom da kanton Sarajevo već 3 godine nije uradio ništa kako bi riješio problem, općine su odlučile podnijeti tužbu Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine. Nosioci aktivnosti u ime svih općina u kantonu su općine Centar i Iliđa, a potpisnici zahtjeva bit će načelnici. Očekujemo da će se zahtjev u cijelosti na Ustavnom sudu usvojiti i donijeti presuda da zakon o pripadnosti javnih prihoda federacije nije u skladu s Ustavom federacije. Mi ne tražimo ništa što nama ne pripada, nego tražimo samo ona sredstva koja se od strane federalnog ministarstva, provodeći određene procedure, doznače kantonu kao transfer u vidu transfera, a oni bi trebali dalje da ih bez ikakvog zadržavanja, ikakvog preusmjeravanja, proslijede općinama u istom onom iznosu po kojem je federalno ministarstvo došlo do te zbirne sume. Kantonalnim zakonom o pripadnosti javnih prihoda bili bi određeni kriteriji prilikom raspodjele javnih prihoda, a općine bi bile financijski samostalne. Dok konačno ne bude donesen, budućnost ni za boračkih udruženja, ali i svih socijalnih kategorija koje se finansiraju iz općinskog budžeta, bit će upitna. U Sarajevu je održana 22. generalna skupština Međunarodne asocijacije gradova, nosilaca poruke mira. U radu je učestvovalo 49 predstavnika iz 24 grada sa 4 kontinenta. Usvojena je Sarajevska deklaracija i potpisana zajednička izjava gradova o Sarajevskoj dječici. U Sarajevskoj deklaraciji koja će biti upućena Ujedinjenim narodima osuđuju nacionalizam, rasizam i sve oblike ekstremnih ideologija, te pozivaju sve države da uđu u beskompromisnu borbu protiv svih uzroka ekstremizma. U zajedničkoj izjavi gradova o Sarajevskoj vijećnici obavezali su se da će sudjelovati u njenoj zaštiti i opremanju. Mi, gradovi, nosioci poruke mira,
Spremni smo dati doprinos sudjelovanjem u opremanju objekta, umjetničkim, kulturnim, obrazovnim sadržajem koji će dodatno oplemeniti i obogatiti gradsku vijećnicu. Međunarodna asocijacija gradova nosilaca poruka mira je skup gradova koji su, pored svih međusobnih razlika, donijeli odluku da se fokusiraju na međusobne sličnosti i prepoznali zajedničkog neprijatelja, netrpeljivost, nacionalizam i rasizam, vjerski ekstremizam. Naš je posao kao onog nivoa vlasti, vlasti na koji su građani najupućeniji, jeste da te prijetnje prepoznamo i da ih u skladu sa najboljim praksama demokracije otklonimo. Ja mislim i mislio i delegacije iz stranih zemalja koje dolaze u ovih dana u Sarajevo da je, ako postoji neki grad u svijetu koji zna šta je mir i kako se mir rađa i kako se mir gradi, onda je to sigurno grad Sarajevo. Učesnici 22. generalne skupštine razgovarali su o kulturnoj, vjerskoj i etničkoj koegzistenciji u multietničkim sredinama. Prvenstveno treba cijelu državu posmatrati kao jedan grad i onda pokušati pronaći te odgovore. Mislim da se ne možemo izolovati vrijeme, nesretno vrijeme, ne samo ovo naše bosansko, nego i cjelokupno svjetsko utiče, naravno i na Sarajevo, i svjedoci smo svih ovih zadnjih mjeseci strašnih događaja koji i nisu baš prvenstveno ni na nacionalnoj, ni na religijskoj osnovi, a koji unose jedan nemir. Predsjednik ove asocijacije je istakao da su prvobitno dobili mandat da se bore za ukidanje nuklearnog oružja. Ove godine su govorili i o uključivanju u pregovore o sporazumu o neširenju nuklearnog oružja, kako bi prisilili vlade da pokrenu ozbiljne pregovore o totalnom ukidanju nuklearnog oružja. Naša asocijacija je ubijeđena da neće biti razvoja, neće se ispuniti ciljevi UN-a da se 50% siromaštva ukinu do 2015. godine i neće biti rješenja za probleme gradova ukoliko se oštro ne umanji smiješno veliki budžet za stvaranje mašina za ubijanje. Svečano je otvoren i salon antiratne karikature u organizaciji grada Kragujevca. Izložba će biti postavljena od 9. do 20. 11. i u zgradi UN-a u Njujorku. Ove sedmice počela je vakcinacija u Sarajevo. Iako će ovakvi vremenski uslovi uticati na širenje gripe, ljekari ističu da je situacija pod kontrolom i da su osigurane dovoljne količine vakcina. Vakcinacija se preporučuje osobama narušenog zdravlja kako bi se na vrijeme spriječile komplikacije koje može izazvati ova gripa. U principu je preporučeno, kao i prethodnih godina, da to budu pacijenti stari od 65 godina, dakle oni koji su pacijenti i oni koji nisu. Naravno, svakako pacijenti oboljeli od hroničnih bolesti, prije svega kardiovaskularnih, respiratornih, također ratni vojni invalidi, ugrožene kategorije po bilo kom osnovu i svakako, čini mi se, radnici MUP-a, prosvjetari, radnici gradskog saobraćaja. Početak vakcinacije protiv sezonske gripe obilježile su gužve u zdravstvenim ustanovama. Prvi pacijenti bile su starije osobe. I odazivate se odmah, ja tako, čim dobijete informacije. Svake godine kako je počelo, ja to radim. Sad zima ide, a prebolovao sam i prije par dana, pa da ne bi opet naišli. Nisam nikada bolovala poslije gripe, pa ne znam. Da li je potrebno ili ja nemam pojma. Prilikom vakcinacije zdravstveni osiguranici trebaju na uvid donijeti dokument koji dokazuje da pripadaju nekoj od navedenih kategorija. Na osnovu dosadašnjeg pozitivnog iskustva, doktori apeluju posebno na rizične grupe da se ovom preventivnom mjerom zaštite. Posljednjih godina, kako je masovniji odziv vakcinaciji, mogu reći da je i umanjen broj komplikacija vezano za respiratorne bolesti u toku zimskih mjeseci. Tako da pacijenti su i više educirani i mislim da to otprilike ima jedan povoljan tok posljednjih godina. Kantonalna ministarstva zdravstva i kantonalni zavodi za javno zdravstvo nadležni su za nabavku besplatnih vakcina, dok će na federalnom nivou biti nabavljeno dodatnih 10.000 doza. Mi smo ove sezone dobili 20.000 doza kao javna ustanova. Toliki broj je bio i prošle godine. Vakcinacija se odvija u svih 9 domova zdravlja kantona Sarajevo. U prvim danima vakcinacije zabilježen je rekordan odziv stanovništva. Gdje imamo više pojačanu vakcinaciju, da onda gdje manje dolazi pacijenata, da na neki način preraspodijelimo.
Razlog za veliku zainteresovanost treba tražiti u povećanoj bojazni građana ne samo od sezonske, već i gripe H1N1, ali i u novootvorenim lokacijama na kojima se vrši vakcinacija, koja će trajati i naredne sedmice.